A i u prvom pregledu vijesti, a evo i kroz čitanje dnevne štampe, vidjeli smo problem sa medicinarima, sa zdravstvenim radnicima u kantonu Sarajevo. Naša reporterska ekipa i ovoga je jutra na terenu, a neka dodatna pitanja o ovoj temi o kojoj smo upravo govorili daće jutros naš reporter Armin Berbić. Armine, dobro jutro. Dobro jutro, Danko, tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je, naša dežurna reporterska ekipa i ovoga jutra je na terenu. Govorit ćemo o aktuelnim i zanimljivim temama. Tema prvog našeg uključenja jesu upravo spomenuti zdravstveni radnici u kantonu Sarajevo, a više o svemu tome ovoga jutra reći će nam dr. Edo Selimić, predsjednik sindikata radnika u zdravstvu kantona Sarajevo. Doktore, prije svega, dobro jutro, dobrodošlica u jutarnji program Televizije Bosne i Hercegovine. Dobro jutro vam, dobrodošli. Zdravstveni radnici su u štrajku od 2. septembra. Evo, svi zajedno smo ušli u 4. sedmicu štrajka. Kako ste vi vidjeli ovu prethodnu sedmicu, prethodne dane? Bilo je puno posla? Pa dobro, posla jeste bilo puno. Ne, imate neki pravilnik, protokol o obaveznom poslu koji radite za vrijeme štrajka. Dakle, nismo se ponašali po tom pravilniku iz prostog razloga što nismo htjeli da uvodimo pacijente u tu priču, mi i vlada. Međutim, kako je vrijeme prolazilo, onda se došlo do zaključka da se radi o jednoj društveno neodgovornoj vlasti, jer ako vi ne rješavate goruće probleme u zdravstvu, šta je tek onda sa drugim problemima, tipa tramvaja i čega već sve ne. Tako da, na ovaj korak smo se odlučili, odnosno juče, sa skupštinom kantona našeg sindikata, da bismo izvršili dodatni pritisak na vlast koja te 3 sedmice kao da ne postoji. Niste dobili nikakvog odgovora, nikakvih uputa, nikakvih poziva, apsolutno ničega. Šta vam ostaje? Ostaje vam onda da izađete na ulicu, da dođete pred vlast i da građani kantona Sarajeva vide kako imaju i kojim je to na vlasti, odnosno koje troši njihove novce. Štrajk je najavljen za 7. oktobar. Štrajk je od 2. septembra, a mi 7. oktobra idemo pred vladu kantona Sarajevo. Dakle, kad oni neće da dođu nama ili da sjednimo da pregovaramo, eto, doćemo mi vama u goste pa da vidimo šta ćete. Već jučer ste istupali u medijima kao i prethodnih dana. Novost je da od danas primate samo životno ugrožene pacijente, da jučer su vaše kolege radile sa 80% kapaciteta. Nažalost, da, ta neodgovornost se prelama preko leđa korisnika zdravstvenih usluga. Vidjet ćemo do kada će ovako gurati glavu u pijesak, ali ovo ne može duže trajati, jer već 3 sedmice to je preko svih normalnih načina razmišljanja. Imate problem u kući, a ne rješavate problem u kući. Onda kako vlada, sklonite se. Da još jednom svi zajedno ponovimo koji su vaši zahtjevi. Potpisivanje granskog kolektivnog ugovora sa svojim pravima i obavezama koji nosi. Kada razgovarate sa svojim kolegama, nekako sam siguran da ste složni, ustrajni, odustajanja nema. Pa dobro, složni da, ali sve to zavisi od mentalnog profila svakog uposlenika u zdravstvu kantona Sarajeva. Onaj koji je borac, on će se boriti, onaj koji je njenjav, on će ispod stola čekati da ljudi koji se bore i za njega izbore. Međutim, kako vrijeme prolazi, ljudi postaju sve svjesniji i svjesniji da se vlast poigrava sa njima i sa njihovom sudbinom. Kada ste razgovarali na kolegijima sa vašim kolegama, koliko su vam oni prenijeli, koliko su pacijenti razumni? Da li su uz vas, protiv vas ili su ipak suzdržani? Pacijenti su prerazumni, pacijenti su predivni, ali problem u tome što sve ima granice pa istrpljenje pacijenata. Dakle, ako hroničnom bolesniku nestaje lijekova, naravno da će on biti nestrpljiv, nezadovoljan, sa stanjem u kom mjestu. Prema tome, ja ne znam da li toj vladi dopire do mozga da su pacijenti sve nezadovoljni, da smo mi nezadovoljni, da im se komplikuje jako stanje u zdravstvu kantona Sarajevo. Videli ste da i na federalnom nivou doktori pokušavaju doći do svoje reprezentativnosti. Dakle, jako se komplikuje, a ljudi ne rješavaju ništa.
Ono što mene još zanima, kako će izgledati sljedeći dan i ukoliko danas eventualno ne dođe do nekog dogovora i kompromisa, kao predsjednik sindikata, doktor, kolega, kakva su vaše očekivanja? Pa nažalost, bit će sve gore i gore. Mi i možemo imati strpljenje, ali pacijent ne može imati strpljenje. Dolazit će do konflikta i naravno sve pacijente ćemo slatiti u Ministarstvo zdravstva kantona Sarajevo, neko oni riješi novu nastalu situaciju. Ukoliko se ne varam, najavljeni protesti za 7. oktobar bit će dvočasnog karaktera. Iako se iskreno nadam da do njih neće doći, da će se riješiti ova situacija na zajedničko zadovoljstvo svih, odlučeno je da će zdravstveni radnici dolaziti u uniformama kako bi se izbjegle određene neugodnosti, miješanje i tako slično. Upravo tako, sa svojim akreditacijama, jer vi nikad ne znate, ne s jednom vlašću, pa nisu vam niste sigurni da neće biti podmetanja, pravljenja konflikata. Dakle, želimo da prođe to sve mirno, dostojanstveno, da im ispod prozora kažemo da ovo što rade, ne rade ispravno, ne rade dobro. Obično se o glavu, pa nek vide, lokalni izbori su vrlo brzo, nek misli šta i kako im je dalje raditi i što je najbitnije da još pomenem, ne dozvoljavamo da nas uvuku u bilo kakvu političku priču. 17. su nam podmetali da se radi o političkim aktiviranom štrajku. Ove godine opet bilo nekih pokušaja, ali puno, puno manje da nam se to pomoći. Dakle, borimo se jedino i isključivo za svoja prava i apsolutno ništa više. I evo za sami kraj ovog našeg uključenja da mi kažete, za sutra je najavljena skupština kantona Sarajevo, očekujete li da će ova tema biti jedan od prioriteta? Mislim da ne. Mislim da ne, oni imaju svoj neki program, možda neko od poslanika postavi neko poslaničko pitanje u tom smjeru, imaju oni svoj dnevni red, imaju oni svoj ritam. Moguće iz opozicije da neko postavi to pitanje, ali vidit ćemo, nikad vi ne znate sa ovim političarima opšte prakse ili NK političarima šta možete očekivati. Prema tome, držite se tu svog pravca i to vam jedino preostaje u ovoj borbi. Doktore, hvala vam na izdvojenom vremenu, puno uspjeha u daljem radu želim. Hvala vama na prilici da upoznamo naše, odnosno naše i vaše gledalce, šta je to s čime se mi suočavamo, odnosno šta pokušavamo. Čisto rješavanje nekog egzistencijalnog problema. Poštovani gledalci, naša ekipa svakako će pratiti sva dešavanja i novosti u vezi ove teme. Od doktora Selimića mogli ste čuti opširno izlaganje svega onoga što se dešavalo prethodnih dana, ali i sedmica. Naša reporterska ekipa ide na drugu lokaciju, tako da Danko, čujemo i vidimo se uskoro sa novim aktuelnim i važnim temama za sve građane Sarajeva, ali i Bosne i Hercegovine.